U, kako ga zovu, selu šargarepe, Begeču, počela je da se vadi prva ovogodišnja mlada šargarepa. Zaštićena geografskim poreklom, proizvod iz ovih krajeva daleko je čuven, kako u našoj zemlji, tako i u regionu. Prvi koji je ove godine počeo sa vađanjem te narandžaste povrtne poslastice je Dragan Vidović iz Futoga. Na međi Futoga i Begeča ovaj mladi povrtar ima na oko 15 hektara povrća. Zatim, zbog plodoreda i soje, kukuruza. Ipak, kako kaže, primat daje šargarepi i krompiru. Ovdje je naše zemljište specifično, malo peskovitije. Ona voli peskovitije zemljište, da bude lijepa, glatka, dugačka i to dobije tu formu, ovaj, da bude baš onako na oko lijepa. Ovo sada što vidimo je zasađeno kada? To je zasađeno u februaru i pokriveno je folijama, najlonom, da bi stigla sada u ovom u junu mjesecu, recimo. I ovo je sada neka prva šargarepa? Prva mlada šargarepa, znači, to je to. Krećemo pa sad onda do decembra, u etapama imamo posejano. Po, sad je to jun, pa onda sljedeću već imamo u julu i tako. Tako, na mjesec dana otprilike, da ona bude uvijek mlada i lepa i sve kako treba. Žarko Ilin, profesor na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu, alfa i omega po znanju povrtnih kultura, kaže da se mogu očekivati rekordni prinosi mrkve tokom cele godine. Stanje mrkve ove godine su bili idealni uslovi, jer je većina profesionalnih proizvođača osnovnu obradu i setvu radila na vreme. Bili su idealni uslovi vlažnosti zemljišta, što znači da je ostvaren optimalni sklop na nivou od 1.400.000 do 1.600.000 biljaka po jedinici površine. Bilo je dovoljno padavina, pogotovo u drugoj polovini aprila i tokom maja meseca, pa i tokom prve dekade juna meseca, što je izuzetno uticalo na dobro ukorenjavanje, formiranje bujne nadzemne vegetativne mase, a zatim je došlo do premeštanja asimilativa iz gornjeg asimilacionog dela u podzemne vegetativne organe zbog idealnog zemljišta, lakog, aluvijalnog. Na vreme urađene osnovne obrade i predsetvene pripreme su izuzetni zemljišni uslovi da se formira pravilan zadebljali koren. I sada je vreme najranijih rokova setve, odnosno sada je vreme vađenja najranijih rokova setve i prinosi su na zavidnom nivou, kreću se čak na nivou između 30 pa do 60 tona po hektaru, u zavisnosti od sklopa, odnosno broja biljaka i naravno vremena setve. Kad sam počinio i nisam neku stručnu pomoć, tu su malo, čujemo ovako, onako, sad već imamo zaštitara koji nam malo imam savete daje i to. I sad smo to manje više usavršili u odnosu na početak. Vadilica za šargarepu umnogome je pomogla i olakšala rad na njivi. Ona menja stotinak radnika, kaže Dragan, ali ipak ništa bez marljivih ljudskih ruku. Na imanju ima oko 6 prijavljenih radnika za koje ima posla tokom cele godine. Se zahtjeva rad ovako na pakovanje, ali ja imam, uzeli smo mašinu, uzeli smo kombaj koji vadi, pa to nam je mnogo pomoglo, jel? Prepolovili smo radnike, recimo. Imamo hladnjaču, mi i zimi stavimo jedan deo, pa prodajemo i zimi. Tako da mi u principu, mi povrtari, jako malo odmaramo. Proizvođači šargarepe iz Begeča usredsredili su se isključivo na proizvodnju konzumne šargarepe. Prosečni prinosi koji se postižu kreću se od 40 do 50 tona po hektaru, a u dobrim godinama i do 70 tona. Godišnje, kaže Dragan, navadi se i do 400 tona. Iako su proizvođači ovog kraja maksimalno iskoristili pogodnosti i klime i zemljišta za uzgoj šargarepe, proizvodnja ovog povrća je, kaže Dragan, i uz svu neophodnu mehanizaciju dosta zahtevna, pre svega zbog velikih ulaganja u mehanizaciju i sisteme za navodnjavanje kap po kap. Imamo sistem kap po kap. Svugde to je navodnjavanje obavezno, znači i deo je sejalica, to je za šargarepu, automatski polaže ova creva i kap po kap, odmah ide u seje i odmah stavlja kap po kap. Biti član zadruge Begečki povrtari pokazalo se do sada da ima svoje prednosti i u proizvodnji i u plasmanu proizvoda, kaže naš sagovornik. U Begečkim povrtarima smo tamo član zadruge i to. I imamo to geografsko poreklo. Pošto sad naš šatar je blizu Begečkog, imamo neku liniju otprilike gdje mora biti ta šargarepa da bi dobili taj
njihov sertifikat. Da li ljudi kada kupuju, ili imate i na pijacama, svuda ste? Pa ima, u principu ja ne idem na pijace, to te veleprodaje neke naše, njima, sa njima radim, od kuće ljudi nose to i nema vremena da budemo na pijaci. Jednostavno, mi smo proizvodnja, pakovanje i to je to, to je naš krug. Izvozimo uglavnom tu okolo, Bosna, Makedonija i eventualno Rumunija i tu, tu smo u okruženju, Hrvatska. U okruženju uglavnom. Dobra zemlja, dobra klima i marljivost, sve je iskorišćeno u Begeču, selu Šargarepe, kako ga posljednjih godina nazivaju, te pored naše zemlje, ova povrtarska vrsta ima utaban put na stranom tržištu. Mi smo povrtari uvek, to je to, zato što je tako zemljište, jednostavno nama ratarski usevi ne mogu da uspeju kao nekim što imaju crnu zemlju, ali povrće zato može dobro da uspe. Posebno je važan visok kvalitet zadebljalo korena mrkve, ne samo zbog toga što je zaštićeno geografskog porekla, nego što mrkva u ovom području ima idealne uslove za rast i razviće i siguran sam da će ovakvi usevi biti i u naknadnoj setvi koja predstoji u nekom narednom periodu, a okončat će se do treće dekade jula, najkasnije prve polovine prve dekade avgusta meseca najranijih sorti za vađenje i skladištenje, odnosno čuvanje narednih 10 meseci do pristizanja mrkve, mlade mrkve naredne godine. Tržište Srbije i Vojvodine će biti apsolutno obezbeđeno ekstra kvalitetnim zadebljalim korenovima vrhunskog kvaliteta. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.